Poštovani gledalci, pratite vesti. Ja sam Jasmina Brahović. Inspektori poreske policije sa BIOM i MUP-om lišili su juče slobode 7 osoba iz Golubinaca i Pećinaca zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili više krivičnih dela poreske utaje i neosnovanog iskazivanja iznosa za povraćaj poreza, saopštila je poreska policija. Ovim radnjama su oštetili budžet Srbije za ukupno 65 miliona 900 hiljada dinara. Registrovani nosilac privrednog gazdinstva NŽ iz Golubinaca, star 35 godina, se tereti da je zajedno sa vlasnicom knjigovodstvene agencije RM, star 60 godina, iz Beograda i još 5 lica pribavio lažne pečate 23 privredna subjekta. NŽ je pomoću lažnih pečata sačinjavao falsifikovane račune za nabavku reprodukcionog materijala, goriva, opreme i zaštitnih sredstava u vrednosti 148 miliona dinara. Falsifikovane račune je preko 6 poljoprivrednih gazdinstava sa izvršilaca prikazivao u poslovnim knjigama radi umanjenja poreza, da bi potom zahtevao povraćaj više plaćenog poreza od poreske uprave. Protiv navedenih osoba biće podignuta optužnica za utaju poreza na osnovu koje je zaprećena kazna od 1 do 8 godina zatvora. Srbija sigurno neće graditi kontrazid kako bi zaustavila priliv izbjeglica, rekao je šef srpske diplomatije Ivica Dačić. On je dodao da iznos od 1,7 miliona evra koliko je Evropska unija obezbedila za rešavanje problema migranata u Srbiji i Makedoniji nije ozbiljan. Na konferenciji za novinare u Ministarstvu spoljnih poslova Srbije, Dačić je rekao da bi trebalo osuditi antimigracijono raspoloženje koje postoji u Evropi i da se nada da se tako nešto neće desiti. Na pitanje šta će Srbija uraditi ako Mađarska počne da vraća migrante u Srbiju, Dačić je rekao da ne bi da razgovara o tome šta će biti i kada će biti. Naša reakcija sigurno neće biti da pravimo kontrazid, ali to pitanje ne možemo mi da rešavamo, nismo mi svetska sila. Tražimo da Evropska unija jasno definiše šta je njena politika, istakao je Dačić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ponovio je da će odluku o tome da li će biti raspisani vanredni republički izbori saopštiti do kraja septembra, a strankama koje licitiraju sopstvenim rejtinzima unapred je čestitao izborni rezultat, poručivši da su već pobedili, preneo je Tanjug. Odgovarajući naime na pitanje novinara kako komentariše izjavu Bojana Pajtića da DS ima podršku 30% birača, Vojislava Šešelja da SRS ima 20%, a Ivice Dačića da SPS ima 15% podrške, te da zbog toga SNS ne sme na izbore, Vučić je rekao da je onda SNS na nivou cenzusa i dodao: "Ukoliko su ti podaci tačni, onda su oni pobedili na izborima i ja im unapred čestitam izborni rezultat, ali ne zaboravite da ih posle izbora podsetite na to šta su govorili i koliku podršku imaju", rekao je Vučić. Premijer Srbije sa srpskim i češkim privrednicima učestvovao na okruglom stolu u Novom Sadu. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić sastao se sa predsjednikom vlade Kine Li Keqiangom i tom prilikom ocenio da su bilateralni odnosi dve države izvanredni i da je sad pravi trenutak da dostignu novu fazu, posebno u ekonomiji. Kineski premijer kaže da Kina želi da učestvuje u obnovi Srbije i ističe da će podsticati domaće kompanije da ulažu u proizvodnju u Srbiji. Tomislav Nikolić je naglasio da je sada pravo vreme da odnosi dve zemlje, posebno u oblasti ekonomije, dostignu novu fazu u kojoj će se zajedno ulagati u izgradnju fabrika, prenosi Tanjug. Te fabrike će iznositi na treća tržišta proizvode napravljene u Srbiji. Meni je najvažniji cilj da zaposlim Srbiju, a vaša pomoć u ostvarenju tog cilja je dragocena, naglasio je Nikolić. Li je prihvatio Nikolićev predlog da se pređe na novu fazu ekonomskih odnosa i da kineske kompanije počnu da ulažu u proizvodnju u Srbiji, što će doneti nova radna mesta. Ministar finansija Srbije Dušan Vujović potvrdio je danas da će biti povećanje plata i penzija. Vujović je podsjetio da je i premijer najavio da će povećanje plata, odnosno revizija, biti vrlo skoro. Za 1.100.000, odnosno 1.200.000 ljudi to će biti povećanje, najavio je Vujović i dodao da će imati veće nego ikada plata i penzije, a to su oni kojima plata i penzije uopšte nisu smanjene u oktobru prošle godine. Za ostale ljude to će biti povećanje koje će delimično kompenzovati smanjenje koje je bilo neophodno prošle godine kako bi se krenulo u proces reforme, najavio je Vujović. Predškolska ustanova Poletarac počela je novu radnu godinu sa 1510 mališana koliko ih trenutno ima u ovoj ustanovi. Ove godine je po konkursu u celodnevni boravak upisano 216, a u poludnevni 221 dete, mada se očekuje povećanje broja dece u poludnevnom boravku, rekla je u razgovoru za našu kuću psiholog Olga Knežević. U Staroj Pazovi u jaslice je primljeno 79 dece, u Novoj Pazovi upisano je 82 u jaslice i 34 mališana mlađeg uzrasta,
dok su u celodnevnom boravku u Golubincima dopunjena preostala mesta, tako da je u jaslicama i mlađoj grupi primljeno po 9, a u starijoj 3 dece. U poludnevnom boravku u Staroj Pazovi za sada ima 70 dece, u Novoj Pazovi 62, u Golubincima 36, u Vojki 44 i u Krnješevcima 9 dece, istakla je psiholog Knežević. Za lovni sport dolaze bolji dani jer će izmene i dopune zakona o divljači i lovstvu olakšati rad lovačkim udruženjima. U Srbiji se 93% lovišta gazduju lovačka društva, a ostatkom javno preduzeće i drugi subjekti, rekao je juče u Belegišu na otvaranju lova na divlje patke Dragan Šormaz, predsjednik Lovačkog saveza Srbije. Šormaz je podsjetio da lovačka organizacija u 2016. godini obeležava 120 godina postojanja i naglasio da lovci moraju da vode računa šta se radi u lovištu kako ne bi dolazilo do zabrane lova. Miroslav Stanisavljević, predsjednik Lovačkog društva Fazan, otvorio je sezonu lova na divlje patke tradicionalnim pozdravom Dobar pogled. U Belegišu je juče održana i sednica Upravnog odbora Lovačkog saveza Vojvodine, koje je prisustvovao predsjednik Lovačkog saveza pokrajine doktorka Aleksandra Milovančev. Sport. Viktor Trojicki je u drugom kolu US Opena. Naš teniser bio je bolji od mladog Amerikanca Francisa Tiafoa sa 3-0. Janko Tipsarević ispao je u prvom kolu US Opena. Bolje od njega u 5 setova bio je Španac Guillermo Garcia Lopez 3-2. Meč je trajao 3 sata i 32 minuta. Aleksandra Krunić nije uspjela da se plasira u drugo kolo US Opena. Poražena je od Crnogorke Danke Kovinica 2-1, a meč je trajao tačno 2 sata. A sutra nas očekuje sunčano i dalje veoma toplo vreme. Vetar slab do umeren, severnih pravaca, minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna, kretaće se oko 32. podeoka. Podacima o vremenu završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz nas.